I endokrinolozi su na otvaranju Kongresa endokrinologa i dijabetologa Republike Srpske upozorili na opasnosti pandemije. Hronični bolesnici najviše su ugroženi, osjete i simptome virusa korona. Posebno dijabetičari, kojih je u svijetu više od 700.000. Stručnjaci kažu, mnogo je faktora koji utiču na dobijanje dijabetesa. Na adekvatan način i stil života, gojaznost kao pandemija koja je glavni faktor rizika za nastanak šećerne bolesti, nedovoljna i neadekvatna fizička aktivnost, sve prisutniji stres. Vakcinacija je od presudne životne važnosti, posebno za hronične bolesnike koji su skloni bržem oboljevanju. Situacijom nisam svakako zadovoljan kada je u pitanju vakcinacija. Mislim da to može ići i dalje i brže i više. Mi se evo trudimo kroz sve načine da građane informišemo o dobrobiti same vakcinacije. A kako da se liječe oni kojima je potrebna pomoć endokrinologa? U Srpskoj ih u odnosu na broj oboljelih nema dovoljno, ali se, kažu iz Univerzitetskog kliničkog centra, situacija poboljšava. Mi smo pored gradnje, evo, moramo reći, najbolje građevine Univerzitetskog kliničkog centra i kupovine najsavremenijih aparata, težište stavili baš na edukaciju našeg kadra i preko 100 naših ljekara, a i drugih profila zdravstvenih radnika godišnje odlazi na edukaciju u razne države. Od ove godine krećemo i sa subspecijalizacijama za doktore porodične medicine i jedna od subspecijalizacija će se odnositi na dijabetologiju kao možda najveću i najznačajniju metabolopatiju, odnosno obolenje. Doprinos bi trebalo da da i Kongres, kojim je cilj skretanje pažnje na prevenciju i zaštitu od šećerne bolesti. Okupio je 200 učesnika iz Srpske, Federacije, Srbije i Hrvatske.